Još je rano za prognozu o nekom eventualnom fudbalskom dometu i ja sam kao roditelj srećan što oni treniraju, što su u sportu, što se socijalizuju na jedan pravi način. Imaju moju punu podršku i savjetodavno i još sam dobar demonstrator, mogu da im kvalitetno neke stvari pokažem. Vidjet ćemo, za sad se fino razvijaju, još uvijek neopterećeno. Imaju šansu u svakom slučaju i mnogi će parametri biti presudni da li će od fudbala sutra živjeti, hoće im to biti primarni posao ili ne. I o tome toliko. Ja volim da vrijeme da svoj sud, da budemo živi i zdravi pa ćemo pričati na tu temu. A što se tiče navijanja, jedino se za reprezentaciju Srbije još uvijek sa velikom strašću navija. S ogromnom strašću. I upravo kad su oni bili mlađi, najteže su mi padali porazi reprezentacije Srbije. Jer su oni nekako sa tim rasli. A imperativ svakog od nas, posebno moj roditeljski, je da deca imaju idole u igračima, oni se identifikuju sa pobednicima, što je potpuno normalno i bolje je da imaju ushićenje nego razočarenje. Eto, konačno smo to dočekali i to možda u jednom periodu ovako najinteresantnijem, kad oni već razumiju fudbal jako dobro, kad tačno analiziraju šta je dobro, šta nije, kad mogu da prepoznaju vrijednosti, vrhunske poteze, da se tome dive, da to oponašaju posle. Sad je sve leglo i zaista sa i mi velikom dozom nestrpljenja ovako očekujemo to svjetsko prvenstvo i nastupe naše reprezentacije.